Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo priveli su tuzlanskog advokata Faruka Balijagića i njegovog sina Adu zbog sumnje da su počinili više krivičnih dijela, a među njima i podstrekavanja na krivično djelo ubistvo. Advokat osumnjičenih Mirne Sajanović navodi da je riječ o dvije osobe koji su prijavile Faruka Balijagića da ih je podstrekavao da ugroze život treće osobe. Sva tri lica kada uglate na internet vidjet ćete da se radi o licima koja su izvršila brojna krivična djela, osuđivana, dakle sva tri lica bili su klijenti Faruka Balijagića. Jedna od osoba koji su podnijele prijavu protiv tuzlanskog advokata, tvrdi Ajanović, tražila je novčanu pomoć od Balijagića da se zaštiti od druge osobe koja joj je prijetila. Tražio da uzme novac, da posudi novac za pištolj, Faruk je to odbio i 4.9. prijavio sva tri ta lica, glavno tužitelj tuzlanskog kantona, sa važnim obavještenjem, sa svim tim navodima, da oni namjeravaju između sebe izvršiti međusobni obračun. Ajanović dodaje da je izvršen pretres imovine, te da ne postoji niti jedan dokaz protiv Balijagića i njegovog sina. Kaže da će tražiti da se slučaj prebaci u nadležnost tuzlanskog kantona. U ovakvim okolnostima svako od građana dakle može doći u poziciju da dva, tri lica kažu evo mi izjavljujemo takvu sumnju, bez materijalnih dokaza, bez motiva, nema dakle niti motiva. Advokat osumnjičenih istakao je i da je Faruk Balijagić poznat kao advokat koji oštro, žestoko i otvoreno kritikuje predstavnike izvršne, zakonodavne i pravosudne vlasti, te da se može smatrati da iza svega stoji moguća odmazda. Podsjećamo, poznati tuzlanski advokat Faruk Balijagić i njegov sin Ado lišeni su slobode jučer zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivična djela podstrekavanja na krivično djelo ubistvo, razbojništva i teška krivična djela protiv opće sigurnosti ljudi i imovine, saopćeno je iz tužilaštva kantona Sarajevo. Pod nadzorom kantonalnog tužilaštva iz Sarajeva, MUP kantona Sarajevo je više mjeseci provodio aktivnosti u cilju rasvjetljavanja i dokumentovanja više krivičnih djela u odnosu na osobe Faruka Balijagića i Adu Balijagića, navedeno je u saopćenju ovog tužilaštva.